U prostorijama Sandžačke demokratske partije Bošnjački institut za nauku, kulturu i umjetnost organizovao je seminar namijenjen unapređenju nastave na bosanskom jeziku. Ovim seminarima, koji su važni za angažovane u nastavi na bosanskom jeziku, mogu prisustvovati svi učitelji, nastavnici i profesori. Tema ovog programa stručnog usavršavanja je savremeni pristupi u nastavi na bosanskom jeziku koji se odnose na jezik i književnost. Inače, program je akreditovan od Zavoda za unapređivanje obrazovanja i vaspitanja. Ovo danas što smo mi radili je samo izvod, odnosno stručno predavanje u okviru tema koje su predviđene da se realizuju tim programom stručnog usavršavanja. Ispred učestnika edukativnog seminara koristim priliku da se zahvalim što se uopšte organizira ovaj seminar, jer je za nas koji smo u nastavi na bosanskom jeziku ovo sve izuzetno značajno. Posebno je dobro što i sami možemo učestvovati u kreiranju budućih seminara i tema koje su bitne.